Tanja, ko se još obratio u parlamentu? Šta kažu poslanici? Na jedinstvo u vezi sa dešavanjima u Crnoj Gori poslanike je pozvao i Nenad Stevandić, lider Ujedinjene Srpske. Da je po ovom, kao i po pitanju Frontexa, potrebna jednoglasna poruka iz parlamenta, ukazuje i SNSD. Podsjećaju da je Dodik preglasan i da je zadatak Narodne skupštine da se odupre takvim procesima. Međutim, sudeći po dosadašnjim diskusijama, Srpsko jedinstvo ovaj put moglo bi da izostane. SDS upozorava da je to dvosmjeran put i već danas kažu povucite zaključak o Đukanovićevoj poseti ili ćemo glasati protiv. SDP smatra da je na sceni pokušaj nametanja jednoumlja. U raspravu se upustio i Dodik, koji je direktno odgovorio na svaku diskusiju opozicionih poslanika. Šef Srpskog kluba u parlamentu BiH Nenad Stevandić je u vremenu rezervisanom za izlaganje gostiju pozvao poslanike da složno vlastima Crne Gore poruči da je neprihvatljiva njihova namjera da otmu imovinu Srpske pravoslavne crkve. Podržao je Dodikov diplomatski gest otkazivanja posjete predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću Bosni i Hercegovini. Ne zaslužuje da dobije legitimitet ili da mi ovdje zatvorimo oči. To bi bila loša poruka našem narodu. PDP-ova Jelena Trivić smatra da je Đukanovića trebalo primiti u Bosni i Hercegovini i ovdje mu iskazati oštar protest. Dodikov način protesta nazvala je licemjernim zbog, kako kaže, njegove nekadašnje podrške Milu Đukanoviću. Metoda za koju se Dodik odlučio, smatra, može otežati poziciju Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. I da li je ovo sad narušavanje tog apela? Jer ono što jedva čeka Đukanovićev režim, jeste da se umješa u to politika i sve to bezvrijedi. Dodik je rječnik Jelene Trivić ocijenio neprimjerenim, a pogled na politiku, kako kaže, površnim i nedosljednim. Pita kako je moguće da Trivićeva, koja je pisala otvoreno pismo vladici o događajima u Crnoj Gori i podržala prijedlog deklaracije o položaju Srba u toj državi, sad apeluje na nemiješanje politike i crkvenih djelovanja. Deklaracija je bila neprihvatljiva, jer je bila potvrda miješanja unutrašnje stvari druge suverene zemlje. I to je stvar zbog čega nije mogla ta deklaracija. To govori o neozbiljnosti vas koji ste to predlagali i insistirali na tom. Ovo što ja radim, to nema veze s unutrašnjom stvari te zemlje. Ovo je stvar koja je vezana za posjetu u Sarajevu. I zato vi brkate i ne možete da ostanete konzistentni. Šef kluba poslanika SDS-a Miladin Stanić tražio je povlačenje ove tačke sa dnevnog reda jer je Đukanović sam odustao od posjete nakon pokretanja vitalnog nacionalnog interesa. Istovremeno, šef kluba SNSD-a Igor Žunić poziva na podršku srpskom članu predsjedništva BiH kad je riječ o ovoj temi i o zaključku rasporeda Frontexa na granici BiH i Hrvatske. Mi smo ovdje konačna brana i konačan beden. Srpski član predsjedništva mora svojom politikom, idejom i razmišljanjem da zna kad je trenutak da to uradi. Žunić kaže da je Dodik odlukom o rasporedu Frontexa zaštitio najviši interes Republike Srpske i još jednom sve poslanike pozvao da podrže oba zaključka preglasanog srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika.